Pozdrav svima, u ovom videu radimo stepenovanje. X na četvrti puta x na šesti podijeljeno sa x na sedmi. Dakle, prvo ćemo raditi ovo x na četvrti puta x na šesti. S obzirom da imamo iste osnove, to znači da možemo da ih pomnožimo. Množimo tako što stepene sabiramo. Pa ćemo imati x na 4 plus 6 i onda imamo podijeljeno sa x na sedmi. X na 4 plus 6 je u stvari x na deseti. I sad imamo x na deseti podijeljeno sa x na sedmi. Kada delimo, a imamo iste osnove, onda se stepeni oduzimaju. Pa ćemo imati 10 minus 7 i tako dobijemo x na treći. Primer pod b. A na 16 podijeljeno sa a na peti, sve to u zagradi, puta a na treći pa na treći. Dakle, vršimo prvo ovo deljenje, imamo iste osnove, tako da možemo da ih podelimo. Dakle, delimo tako što stepene oduzimamo, 16 minus 5 puta. Možemo se otarasiti ove zagrade, kada imamo ovako a na treći pa na treći, odnosno stepen pa na drugi stepen, onda te stepene množimo. Pa ćemo ovdje imati a na 3 puta 3. I sad imamo a na 16 minus 5 je a na 11 minus a na 3 puta 3 je a na 9. Ovdje je puta između i onda imamo a na 11 puta a na 9. E sad, kada imamo množenje, onda se stepeni sabiraju pa ćemo imati 11 plus 9 i to će sve biti a na 20. Sljedeći primjer, minus 3 na treći podijeljeno sa minus 1 na četvrti plus minus 4 na kvadrat podijeljeno sa 2 na treći. Dakle, ovdje su sve različite osnove, tako da moramo da podižemo na odgovarajući stepen. Ovdje imamo minus 3 pa na treći. Dakle, to je kao minus 3 puta minus 3 puta minus 3. S obzirom da je na treći, dakle, neparan je stepen, onda će minus ostati. Pa ćemo imati minus, a 3 puta 3 je 9 puta 3 je 27. Tako da ćemo imati minus 27 podeljeno. Ovdje imamo minus 1 pa na četvrti, dakle, paran stepen, to će biti plus. I 1 na bilo koji stepen je uvek 1. Pa sad ovdje imamo plus minus 4 na kvadrat. E sad ovdje pazite, dakle, ovaj kvadrat se odnosi samo na četvorku, ne i na minus, tako da će minus ostati, a 4 na kvadrat je u stvari 4 puta 4, odnosno 16. Podeljeno, 2 na treći je 2 puta 2 puta 2, što je 8. I ovo je dalje jednako, minus 27 podeljeno na 1 je i dalje minus 27. Ovdje možemo da se oslobodimo zagrade pa će biti minus 16 podijeljeno sa 8. Deljenje ima prednost, tako da ovo minus 27 prepisujemo i sad imamo minus 16 podijeljeno sa 8 je 2. Minus 27 minus 2 je minus 29. Sljedeći primjer, dakle opet imamo sličan izraz, minus 2 pa sve to na treći. Dakle, s obzirom da je neparan stepen, onda će minus ostati i 2 na treći je 8, tako da imamo minus 8. Plus koren iz 2 pa na kvadrat je u stvari koren iz 2 puta koren iz 2, odnosno koren iz 4, a mi znamo da je koren iz 4 samo 2. Dakle, imat ćemo ovdje plus 2. Pa sad imamo minus, minus koren iz 5 pa na kvadrat. Dakle, ovaj minus je u okviru zagrade i ova dvojka se odnosi i na njega i na koren iz 5. Tako da će se u ovom slučaju minus izgubiti jer imamo paran stepen. A koren iz 5 na kvadrat je isto što i koren iz 5 puta koren iz 5, što je koren iz 25, a mi znamo da je koren iz 25 samo 5. Pa ćemo ovdje imati minus 5. I minus 5 na treći, to je 5 puta 5, 25 i 25 puta 5 je 125. I sad nam ostaje samo da sredimo ove cele brojeve koje smo dobili. Minus 8 plus 2 će biti minus 6. I sad imamo minus 5 minus 125, to je minus 130. Minus 6 minus 130 je minus 136. I to će biti rješenje ovog primjera. To je to, pozdrav!